Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Sljedeće vesti su obeležile dan. Srpski ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio je danas da se pokazuje jedno veliko licemerje evropske politike koja kaže region ima evropsku perspektivu, ali kad? Nikad. On je dodao da ako Evropska unija ne želi Srbiju, postoji drugi savezi, druge zemlje i drugi narodi koji hoće da sarađuju sa njom na ravnopravnoj osnovi. Ako nas neće Evropa, ima ko hoće. Nismo mi osuđeni na Evropu, mi želimo da pripadamo tu jer je to strateška orijentacija ove zemlje i naroda i želimo da pripadamo evropskim vrednostima, hoćemo da sarađujemo, ali ne po cenu da mi moramo da molimo za ulazak u Evropu koja nas ne želi, rekao je Vulin. Potpredsednik Srpske narodne stranke Marko Đurić izjavio danas da je srpskoj ekonomiji uvođenjem kosovskih taksi naneta šteta od više od 500 miliona evra na godišnjem nivou i upitao Prištinu ko je odgovoran za šverc na teritoriji Kosova i Metohije i čije firme profitiraju od taksi na srpsku robu. Đurić je na konferenciji za novinare istakao da je neistinita izjava kosovskog predsednika Hašima Tačija da je šteta od taksi svega nekoliko miliona evra. Verujemo da će se nacrt izmena krivičnog zakona koje podrazumevaju uvođenje doživotnog zatvora za ubice dece naći pred poslanicima tokom zasedanja Skupštine u maju, izjavila je ministarka pravde Nela Kuburović. Govoreći o novinama koje će krivični zakon pretrpeti, ona za Blic kaže da se najznačajnija promjena odnosi na uvođenje nove kazne, doživotni zatvor koja će zameniti dosadašnju kaznu od 30 do 40 godina. Doživotni zatvor, pored toga što će se odnositi na najsvireplje ubistva, ubistva dece i trudnica, uveden je za još pojedina krivična dela. U slučajevima silovanja, obljube nad nemoćnim licem i detetom, zatim obljube zloupotrebom položaja, a gde je nastupila smrt. Uvedena su i nova krivična dela, kao što je krivično delo napad na advokate, koji je rezultat rada zajedničke radne grupe Ministarstva pravde i advokatske komore, rekla je ministarka. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su M i zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo. On je osumnjičen da je jutros oko 8 časova na ulici u selu Noćaj sa više uboda nožem usmrtio M i, saopštio je MUP. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio danas da vozači nažalost ne obraćaju pažnju na upozorenja i apele policije da se pridržavaju pravila. Poslednjih 5 dana vršili smo pojedinačne provere nivoa alkoholisanosti i nažalost utvrdili da je 1588 vozača koje smo zaustavili vozilo pod dejstvom alkohola, od toga čak 306 sa nivom alkohola od preko 1,2, a čak 58 sa preko 2 promila alkohola u krvi, rekao je Stefanović za RTS. Govoreći o saobraćajnim nezgodama u Srbiji prethodnih dana, Stefanović je rekao da je reč o tragedijama i još jednom je zamolio vozače da razumeju da pravila ne služe zbog kazni, već zbog zaštite života. Košarkaši Dunava su sinoć u Staropazvačkoj hali parku u drugom kolu u grupe A Košarkaške Superlige Srbije izgubili od ekipe Omladinskog košarkaškog kluba Beograd rezultatom 71:81. Beograđani su odlično počeli utakmicu i u prvih 10 minuta stvorili veliku prednost od 18 poena razlike. Dunav je do poluvremena uspeo samo da ublaži zaostatak na 30:44. U nastavku su domaći zaigrali bolje, naročito u odbrani, pa uspevaju da pred kraj treće četvrtine dođu na samo koš za ostatka. Gosti su serijom 8-0 ponovo došli do dvocifrene prednosti pred poslednjih 10 minuta. Alasi su na 5 minuta pre kraja došli na 6 poena razlike, ali je beogradska ekipa odigrala bolje u završnici i na kraju zasluženo slavila rezultatom 71:81. Superliga se nastavlja u subotu kada Dunav gostuje ekipi Borca u Čačku. Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 6 do 13, a najviša od 21 do 25 stepeni. Slušali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.